Pored matične prosvetne ustanove prethodnih godina, sve popularnija su izdvojena odjeljenja muzičke škole Živorad Grbić u Lajkovcu i Mionici. Kako smo saznali od direktorke, želja je da se sa ovom praksom u budućnosti nastavi u Osečini. Deca će ove godine imati mogućnost upisa, a prijemni će biti održan u pomenutim opštinama. Nemogućnost dodatnih sadržaja sigurno je jedan od glavnih razloga zašto se roditelji odlučuju na ovaj korak. Istveno odjeljenje u Lajkovcu postoji više od dve decenije, 25 godina punih, i ono već onako vrlo stabilno radi na, kroz odseke klavir, violina, harmonika i gitara. I u posljednjih godina unazad mi sve češće imamo decu koja se prijavljuju i za prijemni ispit u srednju muzičku školu iz našeg izdvojenog odjeljenja u Lajkovcu. Ali smo vrlo ponosni na naše najmlađe, ali vrlo uspješno odjeljenje u Mionici, koje je pokrenuto pre dve školske godine. Interesovanje ne jenjava, iako je to vrlo mlado odjeljenje, iako su njemu početnici, to su deca koja tek dve godine uče muziku, već beleže izvesne uspehe na muzičkim takmičenjima i već su prisutni u kulturnom životu Mionice. Naravno, kako se škola bude razvijala i deca rasla i napredovala, i njihovo prisustvo i njihov uticaj na kulturni život Mionice će rasti. Dosadašnji primjeri ukazuju da polaznici ne dolaze iz muzičkih porodica u kojima su se roditelji ili stari ukućani bavili muzikom, smatra sagovornica. Ja pre svega mislim da su za to zaslužna dva razloga. Najpre ta skromnija ponuda dodatnih sadržaja, o kojoj sam već govorila, ali i vrlo, vrlo vidljiv rad Valjevske muzičke škole, za čije prezentovanje pomažu i mediji, ali i ta neka naša promotivna politika škole, koja uvek pre svega za cilj ima promociju talenta i uspješnosti svojih učenika. Organizovanost škole i stručni profesori također su uticali na upis djece iz ovog okruga. Muzika je kao umjetnost privlačna mnogima, kaže Radovanović Perićeva. Dete mora da bude posvećeno, mora da bude dobro organizovano i zaista bavi se jednom plemenitom umetnošću koja će na njega bez svake sumnje uticati kroz njegov razvoj i obrazovanje, bez obzira na to da li će se dete kasnije baviti muzikom ili ne. Ali svakako to i psiholozi i pedagozi preporučuju, a naravno i mi iz muzičke škole, da je vrlo, vrlo poželjno da što više dece pored procesa osnovnog obrazovanja prođe kroz osnovnu muzičku školu, jer kroz nju se vrlo, vrlo, vrlo razvija i inteligencija i koncentracija i dobar ukus i uopšte neke karakterne osobine koje u budućnosti definišu jednog dobrog i uspješnog čoveka. Direktorka istakla da su pojedini đaci okolnih opština prethodnih godina beležili uspjehe na brojnim takmičenjima širom Srbije i Evrope.